Na debati koju je organizovao Timočki klub, knjaževački preduzetnici su bili u prilici da čuju izlaganje Ivana Markovića, profesora Ekonomskog fakulteta u Nišu. On je govorio o Evropskoj uniji kao i kriterijumima za pristupanje Evropskoj uniji. I svaka zemlja koja teži tome tačno zna šta treba da uradi. Naša zemlja, a i druge zemlje u okruženju, nisu mnogo poodmakle u ispunjavanju uslova. Profesora Markovića pitali smo šta naša zemlja dobija ulaskom u uniju. A šta mi to dobijamo? Benefiti naše zemlje postoje ulaskom, ali samo na dugi rok. Dakle, taj neki dugi rok podrazumeva u principu jednu generaciju stanovništva, znači to je 25-30 godina i to je ogroman period na koji bi znači, trebalo i za koji bi trebalo meriti sve te efekte. Efekti u domenu poljoprivredne proizvodnje, u domenu agrara, ne znam, rasta društvenog proizvoda, priliva stranih direktnih investicija, ali ne u nekom delu koji će se nazivati nekim investicijnom bumom, već u nekim realnim okvirima, u zavisnosti od prilika za ulaganje, političke stabilnosti, ekonomske, pravne i svake ostale, jer to je upravo ono što interesuje strane investitore, ne toliko članstvo, interesuje ih, jer članstvo u principu podrazumeva sve ove stabilnosti koje sam napred pomenuo. Slobodne zone su mesta gde i druge firme mogu da ostvare svoj interes, jer se proizvodi pod povoljnim uslovima nego na drugim teritorijama. I te pogodnosti se ugledaju u većini carinskih i poreskih postupaka. Ona firma koja posluje u slobodnoj zoni je oslobođena plaćanja carine na repromaterijal koji uvozi i potpuno je taj repromaterijal oslobođen kroz postupak proizvodnje i izvoza finalnih proizvoda. Bilo da se radi o lon poslovima, bilo da se radi o kompletnom proizvodu. Kako se dolazi do slobodnih zona? Šta je potrebno? Postoji zakon o slobodnim zonama Republike Srbije, on je usvojen sredinom 2006. godine i u njemu je tačno predviđeno način i postupak otvaranja slobodne zone. O tome odlučuje vlada preko ministarstva finansija. Da naglasim da na jednoj teritoriji, na teritoriji jedne opštine, može da postoji jedna slobodna zona. Normalno, postojanje te zone treba da se opravda kroz jedan elaborat o ekonomskoj opravdanosti i programima koji će se obavljati u zoni. Milan Đokić, opštinski menadžer, govorio je o investicijama u proteklom kao i u narednom periodu. S obzirom na veliki broj nezaposlenih, trenutno je 4420, zamolili smo Đokića da prokomentariše tu činjenicu. Tako je, cifra 4300 statistički gledano jeste vrlo velika. Međutim, imali smo prilike da ovde direktno od poslodavaca čujemo da misle da je ta cifra daleko manja, jer u neposrednim kontaktima praktično za tekstilnu struku oni ne mogu da nađu na tržištu rada radnike ili radnice koji su spremni da počnu da rade. Obućari takođe imaju taj problem. Praktično moram da kažem da ima dosta radnika koji rade na crno, da ima dosta onih koji se vode na evidenciji nacionalne službe, a praktično su negde u radnom odnosu. I to kroz inspekcijski nadzor naravno da treba da se leči i da se pojačava, a svakako da ima mnogo nezaposlenih i to je akutni problem Knjaževačke opštine. To je prvi zadatak i države i opštine. Mi imamo potencijala kao opština da zaista u narednim dve ili tri godine i te kako smanjimo broj nezaposlenih kroz sve ove investicije o kojima smo pričali i to će biti naš prioritet u radu i u budući. Po svemu sudeći, mali broj privrednika je učestvovao u debati i po njihovim rečima mnogo više su očekivali od same debate.